Na dan grada 20. aprila i ove godine održana je svečana sednica Skupštine grada Novog Pazara. Sigurno da ovo sve ne bi mogli da uradimo da nije pomoći Vlade Republike Srbije, ministarstava, predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da nije kompletne strukture koje imamo ovde, kako Evropske unije, tako kažem lokalne samouprave, sigurno svi su u svom domenima doprineli i van, kažem da to je udruženje građana, civilno društvo, univerziteti kompletno, svaki građanin je na svoj način, svoji mogućnosti doprinao da Novi Pazar iz godine u godinu izgleda bolje, da doprinese afirmaciji grada Novog Pazara u zemlji i regionu, tako da želim ovom putem da se svima zahvalim, ali uvek moramo da odvojimo neke ljude koji su se istakli posebno u ovom periodu i koji su stvarno doprinili realizaciju nekih projekata ili afirmaciju grada Novog Pazara. Ovom putem bih rekao da je Odbor za dodelu priznanja i povelja i plaketa je vama predložio, pošto Skupština izglasava povelje, a Odbor dodeljuje zajedno sa radnje samo plakete, samo da vam predstavim imena i dobitnike za koje ćete vi, nadam se, biti saglasni. To je ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Atanasković. Evo sad tu niz projekata je bilo, da je u toku realizacije projekta korišćenja reka Jošanice, Trnavice i reke Raške u dužini od 7 km, vrednost ovih projekata je 25 miliona eura. Značaj je ogroman, pre svega znamo da su bilo česte poplave u Srbiji. Pred onom periodu će sigurno ovi ljudi koji žive, naši sugrađani koji žive pored ovih reka biti znatno sigurniji i znatno smanjen stepen rizika od poplava. Druga predlog za povelju je firma Cepter, koja već 32 godine pomaže u različitim oblastima građane Novog Pazara, organizacije, sportske klubove. Samo jedan podatak da su tokom ove 32 godine podelili 5000 lopti školama. Da su bolnici niz aparata, humanitarni akcija provedeno, tako da je to s vama, neko, kažem, jedan velika društvena odgovornost koju su pokazali u poslovanju u našem gradu. Ovim putem se zahvaljujem. Sad da vas obavestimo plaketama koji su dobili plakete grada Novog Pazara. To je pre svega naš proslavljeni sportista i košarkaš Dejan Tomašević, koji je stvarno doprineo afirmaciji pre svega sporta i grada Novog Pazara, ne samo u zemlji, nego i u regionu. Drugi dobitnik plakete je Muris Čoković. Plaketa za izuzetan doprinos razvoju kulture i umetničkog stvaralaštva u Novom Pazaru. Sljedeći je Riza Gruda, plaketa za izuzetan doprinos afirmacije kulturno-istorijskog nasleđa. Naredni je dr. Predrag Lešević za izuzetan doprinos razvoju zdravstva u Novom Pazaru. I zadnji Kemal Pekarić, plaketa za izuzetan doprinos turističkoj promociji Novog Pazara. To je prvi čovjek koji ima turističku agenciju u Bosni i Hercegovini, koji je počeo i doveo organizovane turiste i stvarno je to na ovaj način. Želimo da se odužimo. Želim da vam svima u ime odborničkog kluba Sandžačke demokratske partije i u ime Sandžačke demokratske partije čestitam dan grada našega, grada Novog Pazara, grada koji na papiru ima jedan broj godina, ali zbog burne historije i svega onoga što se dešavalo u prethodnim vijekovima ovde, realno ima mnogo, mnogo više. I ta burna historija, interesantna nadasve, je napravila od njega ono što on danas jeste, jedan specifikum u mnogim, na mnogo načina u ovoj zemlji i u regionu. I ono što treba čuvati ne samo zbog nas, nego i zbog onih koji dolaze posle nas, jer više pripada njima nego nam. Naravno, pripada svima onima koji u njemu žive, bez obzira na naciju, bez obzira na porijeklo, bez obzira na to gdje su rođeni, gdje su njihovi preci rođeni,
a s obzirom samo na to šta žele ovom gradu, koliko vole ovaj grad i koliko će doprinositi njegovom budućem razvoju. Sandžačka demokratska partija jeste jedna baza u političkom smislu oko koje se mogu okupljati svi oni takvi koji žele da grade bolji Novi Pazar, koji vole i u srcu nose Novi Pazar bez obzira na nacionalno, vjersko i političko opredeljenje. Gledajući ovaj logo sa 563 godine postojanja našeg divnog grada, u njemu prepoznajem svu čistinu i iskrenost nijeta Gazi Isabega Isakovića, kada je prije 5 stoljeća osnovao grad Novi Pazar. Čistinu i iskrenost tog nijeta prepoznajem i u našim kvalitetnim, dobrim, aktivnim ljudima sa velikim potencijalom, sa velikom željom za uspehom na svim poljima. Kao što znate, naš Novi Pazar je bio i spaljivan i uništavan tokom historije, prošao brojne, burne i teške trenutke, nekoliko puta je do potpunosti raseljavan, ali uprkos tome vrijedni, aktivni ljudi Novog Pazara i tada i sada nalaze načine da prežive, da iskoriste svoje potencijale, da se razvijaju i u najtežim uslovima. Novi Pazar je kulturni, ekonomski i politički centar istorijske regije Sandžak u kojoj vijekovima u harmoniji živi više naroda, vjera i kultura. Grad Novi Pazar je simbol suživota, tolerancije i dobrih međuljudskih i međunacionalnih odnosa i model kako treba da funkcionišu više nacionalne sredine. Želimo da Novi Pazar bude modern grad, udoban za život svih ljudi, a istovremeno sačuvamo toleranciju, solidarnost i humanost, jer samo takvi može Novi Pazar učiniti posebnim mjestom za život. Ovo priliko želim se zahvaliti vladi, kao i predsjedniku Republike Srbije na velikoj podršci i realizacije velikih projekata značajnih za naš grad, a naročito u oblasti obrazovanja i kulture. Svima je poznato da ovaj datum koji je obeležen kao grad, kao dan rođenja grada Novog Pazara, datira malo prije. Međutim, ovaj datum je u stvari uzet na osnovu arhivskih podataka koji su nađeni u dubrovačkim arhivama, po osnovu onoga kako je Novi Pazar tada viđen u svijetu. Da, u svijetu. Ovo govorim zato što smo mi danas kreatori slike tog Novog Pazara u svijetu. Ja želim da poručim građanima Novog Pazara, društvenim predstavnicima, kulturnim radnicima, biznismenima i svima onima da u stvari ono što smo mi danas, to je Novi Pazar u budućnosti, u nekom historijskom trenutku koji će biti zabilježen.